Poštovani gledaoci, dobro večer u Dnevniku televizije Goražde. Večeras gledajte. Konstituisan novi saziv gradskog vijeća Goražde. Izet Ali Hodžić iz stranke za Bosnu i Hercegovinu izabran za potpredsjednika Skupštine opštine Čajniče. Ministarstvo privrede Bosansko-Podrinskog kantona Goražde prezentovalo rezultate programa iz sektora za industriju, energetiku, upravljanje projektima i koordinaciju sredstava. Planinarski klub Goražde Maglić održao redovnu godišnju skupštinu. Uprava kluba zadovoljna ostvarenim rezultatima. Sutra pretežno oblačno vrijeme sa kišom ili susnježicom. Gledate Dnevnik. Na konstituirajućoj sjednici gradskog vijeća Goražde za predsjedavajućeg je izabran Bajro Obuća iz SDA, a za zamjenike Suad Došlo iz SDP-a i Jedin Tanjo iz NES-a. Ovim je zvanično potvrđena koalicija stranaka koje predvode SDA i SDP, a koje imaju ukupno 14 od 25 vijećnika. Bajro Obuća danas nije imao protukandidata za poziciju predsjedavajućeg, obzirom da je Dženić Ćulo član SDP-a, iako predložen, odustao od kandidature. Pojedinačnim izjašnjavanjem za Obuću je glasalo 16 vijećnika, dok je 7 bilo protiv uz 2 suzdržana glasa. Za dopredsjedavajućeg gradskog vijeća izabrani su Suad Došlo iz SDP-a i Jedin Tanjo iz NES-a. Novoizabrani vijećnici dijele očekivanja, konstruktivan rad i bolji rezultati za grad Goražde u odnosu na prethodne 4 godine. Mislim i pozivam i nadam se da će biti ovo gradsko vijeće, ovaj saziv gradskog vijeća još plodotvorniji i bolji rad nego prethodni sazivi gradskog vijeća. Ja lično ću se staviti na raspolaganje svim vijećnicima, bez obzira da li oni pripadaju u ovom, da tako kažem, koalicionom bloku većine ili ne pripadaju. Kompletna javnost i svi mi smo bili očevici da tu nije bilo dovoljno rada, kvalitetnog rada, opstrukcija, obaranja kvoruma, trgovine i svega drugog. Očekujem, jer ovaj saziv vijeća je, koliko sam mogao vidjeti, puno bolji, kvalitetniji, ozbiljniji su ljudi i sigurno ćemo realizovati projekte iz strategije razvoja grada Goražda, ekspoze koji očekujemo od gradonačelnika Ernesta Imamovića, ono što su stranke obećale u kampanji građanima, sve ćemo to sublimirati i probati na najbolji mogući način u interesu grada Goražda i njegovih građana da to realizujemo. Iako Narod i Pravda te Novi početak imaju zajedno 9 vijećnika, zvanično su u opoziciji, no naglašavaju kako će i pored te činjenice podržavati sve značajne projekte vezane za grad na Drini, ali i ukazivati na eventualne propuste u radu. Kroz naše programe smo iznijeli naše ciljeve, šta nam je prvenstveno cilj, jer imamo dosta problema koji su nagomilali u proteklim godinama, od komunalne infrastrukture, od komunalnog preduzeća, od, znači, što je opšte poznato u ovom gradu, vodosnabdijevanja, smeća, tako da će biti to sve što bude dobro, pozitivno, konstruktivno, stranka Novi početak će podržati. Klub Naroda i Pravde je u narednom periodu svakako tu da podrži sve dobre stvari, sve dobre inicijative koje dolaze od bilo koga. Mi nismo tu, mi smo došli tu da radimo, isto tako očekujemo, se može očekivati i kritika za neke neka pitanja za koja smatramo da na njih nisu dati najbolji odgovor. Iako je naša stranka sa 2 vijećnika bila voljna biti dio većine, da su koalicioni dogovor postigli SDP te Narod i Pravda, nakon današnjeg glasanja jasno je vidljivo da nisu podržali većinu. Između njih se desile neke stvari u koje ja neću da ulazim i moja stranka. Mi smo rekli nakon toga, nakon njihove odluke da neće zajedno, mi smo rekli da mi ne možemo biti dio pozicije u ovom slučaju i zaželili smo im sve najbolje. I tako da s naše strane bit ćemo za sve što valja za ovaj grad, prihvatit ćemo, radit ćemo. Vijećnici su na konstituirajuće sjednici preuzeli mandate i dali svečanu zakletvu. Većinu u gradskom vijeću čine SDA sa 5, SDP sa 4, BH Demokrati sa 2, TNS, DF i Nezavisna građanska lista sa po jednim vijećnikom. Novi početak sa 5, Narod i Pravda sa 4 i naša stranka sa 2 vijećnika ostaju u opoziciji.
Održana je i konstituirajuća sjednica Skupštine opštine Čajniče. Za predsjednika Skupštine izabran je Pavle Tupeša iz DNS-a, dok je za podpredsjednika izabran Izet Alihodžić iz Stranke za Bosnu i Hercegovinu. Alihodžić vjeruje da se u naredne 4 godine može i mora uraditi mnogo više na obezbeđivanju boljih uslova za život svih stanovnika ove opštine, a komentarisao je i loš izborni rezultat probosanskih stranaka u opštinama manjeg BH entiteta. Mandate u Skupštini opštine Čajniče na proteklim izborima osvojilo je 10 stranaka, a odbornici 8 stranaka čine skupštinsku većinu. Jedini odbornik iz reda bošnjačkog naroda, Izet Alihodžić iz Stranke za Bosnu i Hercegovinu, dio je vladajuće koalicije, te je tokom konstituirajuće sjednice izabran za podpredsjednika Skupštine opštine Čajniče. Možemo u granicama svoje političke snage i mogućnosti uticati na kreiranje i donošenje odluka vezani za naše građane, povratnike u Skupštini opštine Čajniče. To je u odnosu na prethodni mandatni period jedan pozitivan iskorak i nadam se da ćemo ga znati iskoristiti. Alihodžić vjeruje da Skupština opštine može i mora uraditi više kako bi se osigurali uslovi za bolji život svih stanovnika. Obaveza prije svega svih nas jeste da Skupština opštine bude mjesto gdje će se voditi politika, a ne politikanstvo, gdje ćemo na bazi argumenata razmjenjivati mišljenja, davati prijedloge i donositi najkvalitetnija i najbolja moguća rješenja. Meni, kao odborniku gore, je prevashodno cilj da svi zajedno još više dograđujemo i izgrađujemo jedan sveukupni društveni ambijent na prostoru opštine Čajniče, da Čajniče bude prostor ugodnog i ljepšeg življenja, da u Čajniče dolaze ljudi, da se tu ugodno osjećaju i da taj način razvijamo i turističke kapacitete koje Čajniče nesumnjivo ima, a i ekonomiju u cjelini. Čajniče ima šta ponuditi, ima značajne historijske i vjerske spomenike, spomenike kulture. U opštinama manjeg BH entiteta na području Istočne Bosne na proteklim izborima mandate su osvojila tek 4 odbornika. Bošnjaci u ovom dijelu Bosne i Hercegovine iz mandata u mandat postaju beznačajniji politički faktor, kaže Alihodžić. 2012. godine na prostoru opštine u manjem BH entitetu je bilo 13 odbornika. 2016. godine bilo je 9 odbornika bošnjaka, 2020. godine 7 i evo sa 2024. godine imamo 4 bošnjaka, odnosno predstavnika probosanskih političkih stranaka na prostoru Gornjeg Podrinja u manjem BH entitetu. To je poražavajuće, to je nedopustivo. Nedopustivo je da mi iz izbornog u izborni ciklus budemo sve nebitni i relevantni i beznačajni politički faktor. Na našu veliku žalost, niko čini mi se od relevantnih političkih i stranaka i pojedinaca, kulturnih institucija, vjerskih institucija, se ne bave analizom toga. Odgovornost je na svima, a ponajviše na onima koji su godinama imali predstavnika u institucijama sistema, mišljenja je Alihodžić. Ovakav odnos prema našoj političkoj moći i snazi u entitetu, Republika Srpska se mora mijenjati. Mislimo li sebi dobro? Dobro probosanskim političkim partijama. Uticaj probosanskih političkih partija se mora jačati, bolje pozicionirati, da utičemo više na kreiranje i donošenje odluka koje se tiču nas sami. Bez toga mi postajemo irelevantan politički faktor, beznačajan, bez ikakvog uticaja da rješavamo naš status, našu poziciju, probosansku politiku, da promoviramo ovdje i sve ostalo što ide uz probosansku politiku. Tokom konstituirajuće sjednice najavljeno je da će do kraja ovog mjeseca biti održane 2 sjednice Skupštine opštine Čajniče, prije svega zbog potrebe donošenja rebalansa budžeta za 2024. ali i budžeta za 2025. godinu. Kolegi iz Skupštine Bosansko-Podrinskog kantona Goražde utvrdio je dnevni red i termin održavanja 15. redovne sjednice kantonalnog parlamenta. Sjednica će se održati u petak 6. decembra u 9 sati. Kako je predviđeno dnevnim redom, na ovoj sjednici Skupština Bosansko-Podrinskog kantona Goražde razmatrat će izvještaj o radu svih osnovnih i srednjih škola sa područja Bosansko-Podrinskog kantona Goražde za školsku 2023-2024. godinu, te izvještaj Nezavisnog odbora o radu policijskog komesara za period juli-septembar ove godine. Na dnevnom redu je i prijedlog odluke o utvrđivanju visine naknade predsjedavajućem članovima i sekretaru Nezavisnog odbora. A premijer Bosansko-Podrinskog kantona Goražde Edin Ćulov reagovao je na izjavu gradonačelnika Goražda Ernesta Imamovića,
Prilikom subotnjih protesta mještana naselja Laleta i Budići, gdje je nerješavanje problema vodosnadbijevanja u tom dijelu grada pravdao nedostatkom sredstava za početak prve faze projekta, obećanih od strane vlade kantona u iznosu od 150.000 konvertibilnih maraka, premijer Čulov tvrdi kako je vlada u protekle dvije godine iz sredstava vodnih naknada gradu Goraždu doznačila preko 600.000 konvertibilnih maraka, te da je dio tih sredstava namijenjen za projekat Laleta i Budići. Nerješavanje problema vodosnabdijevanja za mještane naselja Laleta i Budići gradonačelnik Goražda Ernest Imamović pravda nedostatkom sredstava za početak prve faze, a po njegovoj izjavi problem je u vladi i premijeru Bosansko-podrinjskog kantona Goražde, koji kaže obećao 150.000 maraka, a nije ih doznačio. Premijer kantona Edin Čulov reagovao je na ovakve izjave tvrdeći kako je vlada kantona od vodnih naknada tokom 2022. i 2023. godine gradu Goraždu doznačila preko 600.000 konvertibilnih maraka. Jedna od njih je za naselja izgradnja sistema za snabdijevanje vodom naselja Laleta, Budići i Doca, prva faza od 100.000 maraka. Od te faze kojem je dodijeljeno 100.000 maraka iz vodnih naknada tokom 2022. godine, oni su potrošili 21.654,61 konvertibilnu marku za troškove rješavanja imovinsko-pravnih odnosa, a 78.345 maraka zarez 39 je vraćeno u privredu, odnosno Ministarstvo privrede Bosansko-podrinjskom kantonu Goražde. Nakon toga ponovo je traženo, razgovori su bili, sastanak je bio za Laleta i Budića, znači ovo je krajem 2023. vraćeno. Čulov je podsjetio kako je tokom protesta mještana naselja Laleta i Budići potenciran projekat vodosnabdijevanja sa lokaliteta nekadašnje kasarne Kahva. Premijer tvrdi kako grad Goražde ne planira realizovati taj projekat, već drugi kojim bi se ova naselja snabdjela vodom iz fabrike vode u Vitkovićima. Stručnjaci građevinske struke i oni koji poznaju vodotoke i slivove od izvorišta oko Bosansko-podrinjskog kantona i grada Goražda su bila na rejonu Kahva i predložili su da se ta voda iskoristi postojeći rezervoari, svi oni koji su bili u Kahvi, u toj vojnoj jedinci i tako dalje, znaju da imaju dva izvrsna rezervoara, imali su svoja napajanja. Udaljenost Kahve je 4,1 km od Laleta i Budića. Postoji potrebna količina vode koja bi zadovoljavala potrebe Laleta i Budića i taj je projekat zvanično dostavljen, odnosno ti nalazi su zvanično dostavljeni gradu Goraždu. Mislim da grad Goražde povodom toga ništa nije poduzeo. Grad Goražde, koliko ja znam, ide sa projektom koji je milijonski, više od milijon, sa napajanjem iz postojećeg gradskog vodovoda, odnosno pumpanjem iz rijeke Drine. Istina je, kaže premijer Čulov, da su martove godine na zajedničkom sastanku za rješavanje pitanja vodosnabdijevanja Laleta i Budića govorilo o podršci vlade kantona i da je ona i tada bila obećana kao i prilikom ranijih zahtjeva lokalnih zajednica prilikom apliciranja prioritetnih projekata. Tada smo rekli da možemo podržati taj projekat ukoliko se jave na javni poziv. Javili se na javni poziv grad Goražde tek neposredno prije izbora, možda 15 dana prije izbora, u kome su tražili ovaj iznos, mislim da je 248.000 maraka traženo i da mi participiramo koliko možemo. U međuvremenu od 6.3. do septembra 2023. godine puno je bilo dešavanja i ja podsjećam javnost da smo mi u međuvremenu učestvovali u kupovini fabrike vode Vitkoviće u iznosu od 223.000 maraka. Na kraju premijer Čulov ističe kako je pravo svakog građanina ovog grada i kantona da ima uredno vodosnabdijevanje, ali da je ta oblast u isključivoj nadležnosti lokalnih zajednica i da je vlada kantona spremna podržati takve projekte u granicama svojih mogućnosti. Implementacija programa iz sektora za industriju, energetiku, upravljanje projektima i koordinaciju sredstava Ministarstva privrede Bosansko-podrinjskog kantona Goražde tema je današnje preskonferencije upriličene u ovom ministarstvu. Prezentovani su rezultati rada, odnosno projekti koji su finansirani i čija implementacija je u završnoj fazi.
U sklopu programa podrške razvoju privatnim preduzećima i poduzetnicima, Ministarstvo privrede u ovoj godini izdvojilo je 540.000 konvertibilnih maraka. Najveći iznos sredstava po ovom programu dodijeljen je goraždanskom društvu Beno na ime projekta razvoj i unapređenje turizma na području našeg kantona, a s ciljem uređenja bazena u naselju Vitkovići. Za ove namjene utrošeno je 350.000 konvertibilnih maraka. Malo zbog nedostatka budžetskih sredstava otežano išla realizacija ovih sredstava, išla je u više faza uplate prema privrednom društvu, što je malo, znači, utjecalo na samu dinamiku radova na sanaciji bazenskog kompleksa, nabavku opreme, ali evo na kraju ono što možemo da kažemo na zadovoljstvo svih nas i građana, siguran sam da će početkom, znači, naredne sezone bazen u punom kapacitetu početi sa radom i dobit ćemo jedan od najsavremenijih bazena u Bosni i Hercegovini sa jednim potpuno novim sistemom za prečišćavanje, obradu vode, znači, koja se koristi u bazenu, sistem za zagrijavanje vode, tako da mislim da onaj, na zadovoljstvo svih građana imat ćemo zaista jedan projekat kojim ćemo moći da se ponosimo. Po riječima ministra privrede, ovaj projekat je u završnoj fazi. U toku su radovi na uređenju motelskog dijela, odnosno smještajnih kapaciteta, naglašeno je na preskonferenciji. Konstatacija je zadnji obilazak komisije da je stvarno urađen jedan veliki posao, da je to preko 90%, znači, posla na samom kompleksu bazena je već završeno, ostaje još okolo, znači, uređenje onog platoa između bazena, znači, to su uglavnom radi se o građevinskim radovima. Ovih dana u izvještaju od, znači, implementatora projekta smo obavješteni da će biti prvi taj hidro, takozvani test proba, znači opreme proba, znači bazena sami na propustivost eventualno, kako bi se moglo eventualno, ukoliko ima neki grešaka prilikom izvođenja radova, iste otkloniti do početka sezone da to bude sve spremno. Uz ovaj, u toku je i projekat čija vrijednost iznosi 50.000 konvertibilnih maraka, naglašava ministar Briga, ističući da će preostalih 100.000 po ovom programu biti utrošeno do kraja godine. Smo imali do sad realizovano nekoliko projekata, uglavnom se radilo o podršci mladim ljudima koji su već u poslu, ali su naišli na određene teškoće, odnosno nisu oni teškoće, nego je ona je potrebna bila podrška u smislu nabavke nove opreme, što opet otvara mogućnost za nova radna mjesta. Programom sektora za industriju, energetiku, upravljanje projektima i koordinaciju sredstava Ministarstva privrede Bosansko-Podrinskog kantona Goražde u ovoj godini planirano je 660.000 konvertibilnih maraka za unapređenje usluga javnih preduzeća. Na ovom kodu preostalo je još 200.000 konvertibilnih maraka, dok je za podršku razvoju neprofitnih organizacija utrošeno 35.000 od planiranih 50.000 konvertibilnih maraka. Upravni odbor Vijeća za implementaciju mira osudio je dugotrajno uskraćivanje prihoda za javni RTV sisteme Bosne i Hercegovine, što negativno utječe na njegovu održivost i funkcionalnost, kao i financijsku neodrživu situaciju u kojoj se nalazi 7 ustanova kulture koje su od posebnog značaja za Bosnu i Hercegovinu, prouzrokovano osporavanjima njihovog statusa. Upravni odbor PIK-a podsjetio je sve organe vlasti u Bosni i Hercegovini na njihovu zakonsku obavezu da pomognu nastojanjima koja se poduzimaju da se ova pitanja riješe i da osiguraju dovoljna financijska sredstva i resurse za rad ovih ustanova. Upravni odbor PIK-a očekuje od nadležnih organa, a posebno Vijeća ministara Bosne i Hercegovine, da predlože zakone kojima će se između ostalog urediti rukovođenje ovim ustanovama i njihovo finansiranje, stoji u komunikeu političkih direktora Upravnog odbora Vijeća za implementaciju mira nakon dvodnevnog zasjedanja u Sarajevu. Upravni odbor PIK-a također je pozvao sve relevantne domaće aktere da se hitno i konstruktivno uključe u politički dijalog koji bi rezultirao usvajanjem zakona o državnoj imovini, što je jedino prihvatljivo i održivo rješenje za pitanje državne imovine kao ključnog elementa programa 5+2.
Odlaganje rješavanja ovog pitanja za posljedicu ima kontinuiranu pravnu nesigurnost i direktno ugrožava investicije koje su od suštinskog značaja za ekonomski razvoj zemlje i dobrobit svih njenih građana, navedeno je nakon zasjedanja. Upravni odbor PIK-a najoštrije osuđuje flagrantne napade vladajuće koalicije Republike Srpske na opći okvirni sporazum za mir i ustavnopravni poredak Bosne i Hercegovine, uključujući i kontinuirane secesionističke aktivnosti. Ministarstvo financija i trezora Bosne i Hercegovine saopćilo je kako se trenutno na računu otvorenom za prikupljanje sredstava za pomoć stanovništvu pogođenom poplavama u općinama i gradovima u Bosni i Hercegovini nalazi više od 20 miliona konvertibilnih maraka, te da očekuje odluku Vijeća ministara Bosne i Hercegovine o raspodjeli tog novca. Srđana Miđić, ministar financija i trezora, očekuje od kolega u Vijeću ministara BiH da u što kraćem roku usaglase odluku o raspodjeli sredstava kako bi sredstva bila raspoloživa za pomoć stanovništvu koje je početkom oktobra pogođeno poplavama. Otvoreni su računi za prikupljanje sredstava od donacija, sredstva prikupljena te ponuđeni kriterijumi za raspodjelu prikupljenih sredstava. Vijeće ministara Bosne i Hercegovine je nadležna institucija za donošenje odluke o raspodjeli sredstava i krajnje je vrijeme da se to i završi, jer sredstva stoje na računu dok stanovništvo Jablanice, Konjica, Kiseljaka, Fojnice, Krešava, Mostara, Vareša i Visokog sa zebnjom očekuje zimu van svojih domova, a od katastrofe je proteklo puna dva mjeseca, rekao je Amidžić. Pripadnice Državne agencije za istragu i zaštitu SIPA registrovali su u novembru 272 poziva putem kojih su prijavljivana krivična djela, od kojih je 46 bilo sa korisnim informacijama i na osnovu njih je sačinjeno isto toliko kriminalističko-obavještajnih izvještaja. Putem telefonske linije krimolovci primljeno je 206 poziva, od kojih je 11 poziva bilo sa korisnim informacijama o krivičnim djelima i izvršiocima, saopćeno je iz SIPA. Posredstvom elektronskog obrasca za prijavu krivičnog djela na zvaničnoj web stranici SIPA primljeno je 66 prijava, od kojih je 35 bilo sa korisnim informacijama. U novembru je pristiglo 50 povratnih informacija po kojima je postupila SIPA ili su dostavljene od nadležnog policijskog tijela. Policijski službenici ove agencije dali su 43 savjeta građanima koji su ih kontaktirali putem anonimnog i besplatnog telefonskog broja Krimolovci 080 020 505. Kantonalni sud u Sarajevu pravosnažno je osudio Jasmina Čerimagića, Senadu Muharemović i Ređepa Salića, bivše direktore Zavoda za zbrinjavanje mentalno invalidne djece i omladine Pazarić. Zbog krivičnog djela nesavjestan rad u službi, Jasmin Čerimagić osuđen je na zatvorsku kaznu u trajanju od 4 godine i 6 mjeseci. Senada Muharemović i Ređep Salić su zbog istog djela osuđeni na kaznu zatvora od po jednu godinu. Istovremeno zabranjeno im je vršenje poziva, aktivnosti ili funkcije u ustanovama za zaštitu osoba sa duševnim smetnjama u trajanju od 10 godina. Osuđeni su da su od 2009. do 2019. godine, dok su obnašali direktorske pozicije u zavodu, propuštanjem dužnosti nadzora i stalnog praćenja tjelesnog i duševnog stanja štićenika od strane stručnog i medicinskog osoblja, očito nesavjesno postupili u vršenju dužnosti, usled čega je nastupila teža povreda prava štićenika zavoda, među kojima djece i maloljetnika, saopćeno iz tužilaštva kantona Sarajevo, koje je podnijelo tužbu protiv osuđenih. Planinarski klub Goražde Maglić prije nekoliko dana održao je svoju redovnu skupštinu na kojoj su usvojeni izvještaj o radu za ovu te plan za narednu godinu. U upravi su zadovoljni svim postignutim rezultatima u godini na izmaku kao i finansijskim parametrima, a fokus u sljedećoj će biti podmladak članstva i priprema za takmičenja u orijentiringu i planinarskoj orijentaciji. Promoviranje odgovornosti prema prirodi, jačanje ekološke svijesti, zaštita životne sredine, zajedništvo, koji se karakterišu kao temeljne vrijednosti kluba, te posticanje sportskog duha i vještina, još su neki od ciljeva planinarskog kluba Goražde Maglić za narednu 2025. godinu. Ono što jeste da smo donijeli odluku jednoručno na skupštini da se u narednoj planinarskoj sljedeću godinu fokusiramo za podmlađivanje kluba, što nam je prioritet, i naše mlade ekipe koja se takmiči u našim aktivnostima, odnosno planinarsku orijentaciju, retinik, vi znate vi da smo zaista možda jedni od rijetkih koji imaju i predstavljanje naše grada, naše države na međunarodnom planu. Ove godine smo bili u Turskoj, naši članovi bili, imali su zapažene rezultate, nisu bile medalje, ali su bili zaista neki koji treba cijeniti njihov rad i aktivnosti, i sljedeće godine, ako Bog da, moramo se pripremiti za Bugarsku.
S obzirom da je ovaj klub jedan od najboljih na takmičenjima orijentiringa i planinarske orijentacije, kada dođe do podmlađivanja tima bit će održane određene radionice na kojima će biti prezentirane vještine i pravila ovih disciplina, kaže Šovšić. Zaista sam ponosan na rad te ekipe i tih momaka koji djevoja kako se takmiče u dosadnom periodu. Mi smo bili u Moldavi, bili u Turskoj, bili u Bugarskoj, bili u Rumuniji, bili u Hrvatskoj, gdje zaista smo ostavili jedan, ajde kažemo, jedan lijep trag, da smo mi predstavili sebe prije svega kao klub i naravno svi nas kao ko voli ovaj sport i ko nas voli kao klub. Do kraja tekuće godine članovi ovog kluba imat će pohod na planinu Visočicu, a posebno ih raduju sve češće posjete pojedinaca i organiziranih grupa Rudoj glavi. Prije nekoliko dana planinarski dom Nedim Pilav Jogi posjetilo je oko 50 mališana iz Sarajeva, članova Gorske službe spašavanja KIC, koji su impresionirali sve snalažljivošću, timskim duhom, ozbiljnošću i disciplinom koju planina zahtjeva, zaključuje Šovšić. Poštovani gledaoci, pratili ste Dnevnik televizije Goražde. Hvala na pažnji. Ugodna noć. Danas je u Bosni i Hercegovini preovladavalo pretežno oblačno vrijeme. U Bosni povremeno sa slabom kišom ili rosuljom, a u višim područjima sa slabim snijegom. Tokom noći slabe padavine očekuju se u većem dijelu zemlje, u nizinama kiša, u višim područjima susnježica ili snijeg. Temperatura zraka izmjerena danas u Goraždu iznosila je 6 stepeni Celzijusa. Sutra pretežno oblačno vrijeme. U Hercegovini prije podne lokalno slaba kiša. U Bosni u nižim područjima kiša ili susnježica, a u višim područjima slab snijeg. Prema kraju dana padavine uglavnom slabe i postepeno prestaju. U Hercegovini i na jugozapadu Bosne slaba do umjerena bura, a u ostatku zemlje slab sjeverni i sjeveroistočni vjetar. Jutarnja temperatura zraka kretaće se od minus 2 do 4, na jugu do 8 stepeni Celzijusa, a dnevna između 0 i 6, na jugu zemlje od 8 do 12 stepeni Celzijusa.